Dan, dobrodošli u Otvorena vrata pravosuđa u Ivanjici. Naravno, reč je o i virtualnoj Ivanjici ovaj put. Događaj koji je ranije planiran da bude u osnovnom sudu u Ivanjici, zbog poznatih prilika je odložen i ovom prilikom organizujemo na ovaj način prvi put online na Facebooku Otvorena vrata pravosuđa sa učesnicima koji će pokušati da osvetle temu odnosa suda, tužilaštva i organizacija civilnog društva. Delo je komplikovano, ali ja se nadam da će odgovori na pitanja biti jasni i u tome će pokušati dati najbolje moguće odgovore kolega Stošković, zamenik osnovnog javnog tužioca u Požegi, iz Požege, ali, i Kristina Todorović, advokatica i predstavnik Jukoma, saradnika naravno na ovom velikom projektu koji zajedno realizujemo, jedna velika široka koalicija nevladinih organizacija pod podrškom USAID-a, projekat koji se zove Otvorena vrata pravosuđa. Kao što rekao, ovo je jedan od nizu događaja sa pozivom do sada već organizovao širom Srbije na različite, da nastavljamo tu seriju skupova, a danas, kao što rekao, tema jeste odnos tužilaštva, pre svega odnos tužilaštva i organizacija civilnog sektora, a u tome pokušat ćemo da dobijemo, pored ostalog, i odgovore i od strane sudija. Nažalost, u ovom momentu nemamo uključenje najavljenog učesnika, sudije Petra Bjelogrlića, sudije osnovnog suda, ostvareno tokom trajanja ove konferencije, ili ćemo biti možda u mogućnosti da uključimo nekog drugog sudiju koji može da nam da učešće u, naravno, iz ugla krivične materije. Tako da predlažem da počnemo od kolege možda Stevana Boškovića sa nekim uvodnom rečju, pre svega na temu uloge tužilaštva. Kao što znamo, ona je značajno veća nego što je bilo to ranije od stupanja na snagu, odnosno početka primene važećeg zakonika o krivičnom postupku od 1. oktobra 2013. godine. Tužilaštvo ima ključnu ulogu u pokretanju i vođenju krivičnog postupka, pa dajte nam malo, da kažemo, jedan prikaz kako to tužilaštvo tu ulogu. Hvala, Dušane. Tužilaštvo je, kao što znamo, 2013. godine izmenama zakonika o krivičnom postupku dobilo jednu malo širu ulogu da u okviru svojih ovlašćenja gonjenja učinilaca krivičnih dela upravlja predistražnim postupkom i istragom, što se razlikuje od ranijeg zakonskog rešenja po kome istražni sudija za tužilaštvo prikuplja dokaze pre optuženja. Ta izmena je donela jednu novu odgovornost za tužilaštvo, jednu novu dimenziju rada, pa je tužilaštvo dobilo priliku da samo obličava, prikuplja, planira način na koji će dokaze pre iznošenja konačnog krivičnog postupka pred sud prikupiti za sebe, i tako je omogućilo sebi da bude potpuni vladalac tog pred optužnog dela, odnosno pred istražnog postupka. Tu ulogu tužilaštvo ima već 7 godina u praksi. Ona se na različite načine sprovodi, svako se u okviru svog rada
tu i u zavisnosti od toga da se radi o skraćenom ili redovnom krivičnom postupku, tu se na početku snalazio, pa je onda jedno vrijeme došlo do uigravanja i konačnog razrađivanja te uloge tužilaštva. I sad možemo reći da su određeni instituti procesni razjašnjeni, da se taj postupak odvija onako kako je zakonodavac predvideo. I što najčešće možemo čuti od kolega koji su radile i pre 2013. i nakon toga, ovo rešenje je mnogo lakše, mnogo efikasnije za tužilaštvo i daje određenu slobodu i sa druge strane sigurnost tužilaštvu da izađe pred sud sa odgovarajućim, uverljivim i dovoljnim dokazima za krivični postupak. To bi bilo nešto od uvodnog izlaganja. Ukoliko imate neko pitanje u vezi ovoga, možete postaviti, a onda ću ja nastaviti sa daljim izlaganjem. Hvala kolega Boškoviću. Možda odmah da se nastavimo na tu temu, pre nego što dam reč koleginici Todorović. Velika pažnja javnosti je na tužilaštvu, naravno, posebno imajući u vidu ovu ulogu. Tako da bih molio da nam malo objasnite onaj moment krivična prijava do optuženja, odnosno trajanje istrage, koji su ti ključni elementi koje tužilaštvo gleda kada je reč o krivičnoj prijavi i uopšte neka, da kažemo, težina krivične prijave u ovom momentu pred tužilaštvom. Jako je bitna ova vaša napomena da je tužilaštvo onaj ključni motor krivičnog postupka, sada ono je to koje ga pokreće i gura. Krivična prijava je naravno samo jedna početna informacija, ali dajte nam, molim vas, malo taj uvid kako vi vidite na krivičnu prijavu, pre svega imajući u vidu ovu našu temu, a to je odnos organizacije civilnog sektora i tužilaštva. Jer često su upravo organizacije civilnog sektora, ili ajde, u novije vreme se to javlja, podnosioci krivičnih prijava u nekim situacijama kada uoče u svojoj praksi stvari koje ukazuju na elemente krivične odgovornosti. Tako da molim vas malo, znači, upravo to o krivičnoj prijavi iz ugla tužilaštva, a u svetlu novog ZKP. Pa, krivična prijava je, izvinjam se, krivična prijava je, kao što ste rekli, informacija koju dobija tužilaštvo od, najpre od policije, drugih državnih organa, privatnih lica, ali i što može biti i nevladina organizacija o određenom krivičnom delu, gde se u zavisnosti od toga ko podnosi krivičnu prijavu na različit način opisuju ta krivična dela i na različit način su te krivične prijave potkrepljene, i što omogućava tužilaštvo da dalje reaguje i prikuplja dalje obaveštenje. Ta krivična prijava je na početku se ispitao strane tužilaštva u pravcu da li je uopšte ono što je prijavljeno krivično delo. To je za početak osnovna stvar koju tužilaštvo ispituje. A zatim, kada se uveri da je to što je prijavljeno krivično delo, da nije neki prekršaj, neko drugo kažnjivo delo, ili da se uopšte ne radi o kaznenom delu, tužilaštvo prikuplja obaveštenja i proverava osnovnost navoda krivične prijave. A na osnovu tih prikupljenih obaveštenja dalje odlučuje u pravcu odbacivanja krivične prijave ili započinjanja krivičnog postupka. Nevladine organizacije kao podnosioci krivičnog prijava, bar iz mog iskustva, imaju određenu ulogu u ovom predistražnom postupku, koja je značajna najviše kad se radi o nevladinim organizacijama koji su i specifične delatnosti, poznaju materiju i poznaju događaje koji su predmet krivične prijave, pa su u tim slučajima krivične prijave nevladinih organizacija
prvo dobro obrazložene, dobro predstavljene i upućuju na prave dokaze koje tužilaštvo olakšavaju da dalje postupa u predistražnom postupku. To je ono što se tiče nevladinih organizacija podnošenja krivičnih prijava. U daljem toku postupka krivična prijava nevladine organizacije ili bilo kog drugog lica, pa i policije, je jednaka. Ona odluka tužioca zavisi od toga šta ima da iznese pred sud i da li je opravdano ići sa tim što je prikupljeno u krivični postupak. Hvala. Hvala Stevane na ovim uvodnim napomenama. Došli smo do ovog momenta kada upravo pokušavamo da osvetlimo ulogu civilnog sektora u odnosu na javno tužilaštvo i u odnosu na ono što je posao javnog tužilaštva, to je krivično gonjenje, da čujemo ko zvuči iz prakse. Znači, koleginica advokat Kristina Todorović je istovremeno i aktivista Jukoma i može da nam da malo jasniju sliku upravo iz prakse Jukoma, koji, kao što znamo, je pored ostalog i pružalac pravne pomoći, ima intenzivnu praksu u praćenju krivičnih postupaka. Kako deluje taj odnos između tužilaštva i jedne nevladine organizacije? Mi načelno sarađujemo jako dobro i sa sudijama i sa tužilaštvima, pokušavajući da obezbedimo pravično suđenje na prvom mestu građanima, ali kroz nezavisnost kako svih nosilaca pravosudne funkcije, kako sudija, tako i tužilaca. Ja bih sad, kad već govorimo o podnošenju krivične prijave, da ukažem na ono što smo mi identifikovali kao neke probleme, da se prijave podnose često i nenadležnim organima, što u praksi ne bude problem, jer na kraju uvek te prijave budu dostavljene tužilaštvu. Međutim, ono što se pojavilo kao problem jeste to odbacivanje krivične prijave, gde sam zakonik o krivičnom postupku nije jasan o obavezama tužilaca kada prime krivičnu prijavu, odnosno kada odluče da tu krivičnu prijavu odbace. Dakle, ovo je nešto o čemu možemo da nastavimo da razgovaramo sa zamenikom javnog tužioca koji sa nama učestvuje u debati, budući da zakon nije dovoljno jasan da ostavlja rok od 8 dana oštećenom licu, dakle licu koje je podnelo krivičnu prijavu, da ako je tužilac odbacio krivičnu prijavu, da podnese prigovor, a ako lice nije obavešteno o tome, postoji rok od 3 meseca, što je nejasno. Ne znamo, u praksi je ostalo nejasno kada je tužilac dužan, odnosno kada nije dužan da oštećeno lice, odnosno podnosioca prijave, obavesti o tome da je njegova krivična prijava odbačena. Jer dešava se često da lica koja se javljaju kao podnosioci krivične prijave, kao građani, dakle, koji nemaju punomoćnika ili ih ne zastupa neko iz organizacije civilnog društva, da ne znaju prvo za ovu odredbu, zatim da im nije jasno da nemaju ni vremena, niti sliku o tome da treba da odlazi da provere da li krivična prijava kojim slučajem nije odbačena. Dakle, to je ovo što sam zakonik o krivičnom postupku ne definiše jasno, dakle, kada se mora obavestiti, odnosno kada javni tužilac nije dužan da građane obavesti o tome da je njihova krivična prijava odbačena. Pa, Kristina, donekle ste u pravu o tome da je zakonik o krivičnom postupku nejasan u pogledu toga kada treba obavestiti oštećene o odbacivanju. Hvala, Kristina. Ja ne znam da li je kolega Bogović čuo i to. Ja sam čuo i počeo ako. Građani bi trebalo da znaju i svi građani, ne samo oštećeni u slučaju kada tužilaštvo odbacuje krivičnu prijavu, da je tužilaštvo obavezno da svakog oštećenog obavesti o podnošenju krivične prijave. Ta je odredba potpuno jasna. E sad, da li će u tom obaveštenju davati pouku, odnosno upoznati oštećenog sa
pravom da podnese prigovor višem tužilaštvu ili će obavestiti bez te pouke, zavisi od toga da li je krivična prijava odbačena iz razloga nepostojanja osnova sumnje da je učinjeno krivično delo ili iz razloga što to što je prijavljeno nije krivično delo. Kada je tužilac obavezan da pouči oštećenog i o pravu na prigovor, ili se radi o odbacivanju krivične prijave nakon što je okrivljeni ispunio nalog iz naredbe o odlaganju krivičnog gonjenja protiv njega, što se popularno naziva oportunitet, odlaganje krivičnog gonjenja, i u tom slučaju, dakle, ponavljam, tužilac je obavezan da obavesti oštećenog o takvoj odluci i da napiše razloge za takvu odluku po obaveštenju, ali ne mora da obavešta, odnosno oštećeni nema pravo da podnosi prigovor na takvu odluku. Ali kad ste već tu temu otvorili, krivična prijava, čak i ako se ne obaveste strane tužilaštva oštećeni odbacivanju krivične prijave, što je, ponavljam, tužilaštvo obavezno. I ako prođe rok koji ste naveli od 8 dana, ne postupi u tom roku. Iz iskustva znam, i to se tako radi u većini tužilaštva gde poznajem tužilaca koji rade, da se taj prigovor zakasnili tretira kao pritužba, i da se takva pritužba isto onako razmatra i njena osnovnost proverava kao i kod prigovora. Samo se donosi drugačija odluka. Rešenje o odbacivanju krivične prijave nije konačan akt. Nije taj. Nije konačan u smislu da čak i ako se odbije taj prigovor oštećenog, a kasnije dođe do nekih novih saznanja, nekih novih dokaza, koji bi osvetlili i razjasnili krivično delo, odnosno potkrepili osnovno sumnje na bolje, može da se donese drugačija odluka. To treba građani da znaju, da sa te strane rešenje o odbacivanju krivične prijave nije konačno, nije završeno. I što je, ajde, za laike je bitno naglasiti, da ne mešaju rešenje o odbacivanju krivične prijave sa presuđenom stvari u krivičnom postupku. Jedna odbačena krivična prijava ne znači da se neće nikad moći voditi taj postupak. I u tom svetu mora i da se gleda zakasnela, neblagovremena primedba, odnosno prigovor oštećenog na to rešenje, kad sazna za ovakvu odluku tužilaštva. Da, ja sam samo govorila... Dok smo još u tom delu... Kristina, samo sekund, ako možemo da čujemo, da. Dok smo još u ovoj temi, pomenuli ste u jednom momentu reč koja u javnosti pleni dosta pažnje, pa bih prosto molio da se malo vratimo na to pitanje i da ga malo osvetlimo, a to je pojam oportuniteta. Šta je to stvarno oportunitet? Šta je? Kako se taj oportunitet sprovodi u praksi, prosto iz ugla vaše prakse? Pa, oportunitet ili načelo oportuniteta krivičnog gonjenja. Za razliku od legaliteta krivičnog gonjenja, gde je tužilac obavezan da goni učinioce krivičnih dela kada ima za to odgovarajuće dokaze koji bi potkrepili opravdanu sumnju, kod načela oportuniteta krivičnog gonjenja ostavlja se mogućnost tužiocu da u slučaju nekih krivičnih dela, kod kojih je zaprećena kazna do 5 godina, nakon što oštećeni izvrši određenu obavezu koja mu je naložena, jednu ili više obaveza nabrojenih u ZKPR-u, donese odluku o odbacivanju krivične prijave. To je najjednostavnije rečeno. Te obaveze mogu biti različite od naknade štete oštećenom, humanitarnog rada, plaćanja određenog novčanog iznosa u humanitarne svrhe i nešto slično. Kada tužilac dobije obaveštenje o tome da je okrivljeni ispunio tu obavezu, a po automatizmu donosi rešenje o odbacivanju krivične prijave. I to je onaj slučaj kada oštećeni nema pravo prigovora na takvu odluku.
Kod oportuniteta, kao i rešenje odbacivanja krivične prijave, to nije nikakva tajna. Svaki građanin može to rešenje videti. Tužilac je dužan da hvala. Postoji rešenje odbacivanja krivične prijave. Stane, hvala, možda se vratimo ponovo na koleginicu Todorović. Opet, malo pre sam vas prekinuo, pa da možda se nastavite. Pretpostavljam da je to nešto upravo vezano na ova pitanja iz prakse, kako deluje vama ta dinamika podnošenja prijave, predlaganja dokaza. Znamo da je, kao što rekao, tužilaštvo sada taj ima ključnu ulogu. Vi ste često u ulozi nekoga ko posmatra stvari više iz ugla oštećenih, često žrtava. Kako je tu vaše viđenje? Pa, evo, ja sam upravo na tu temu i htjela da se natovežem, budući da razgovaramo trenutno o oportunitetu i s obzirom na činjenicu da mi zaista se često nalazimo na strani žrtava, odnosno oštećenih, kako naš zakonik o krivičnom postupku kaže. Ono što jeste sporno jeste što samim odlaganjem krivičnog gonjenja oštećeni se ne obaveštava nužno o tome, niti se pita, od njega ne zavisi ništa, čime on zapravo gubi pravo da istakne imovinsko-pravni zahtev, odnosno da se pridruži krivičnom gonjenju, što je problematično zato što se njegova izjava o pridruživanju krivičnom gonjenju zapravo jeste jedan od uslov da to lice dalje nastavi postupak pred Ustavnim sudom ili eventualno kasnije i pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu. Mi imamo baš i takav jedan slučaj gde se okrivljeno lice zaključilo oportunitet sa tužilaštvom, bez da je oštećeni do tada dao bilo kakvu izjavu, prema se sada nalazi na Evropskom sudu, na Ustavnom sudu kod nas na odlučivanju, i upravo mi se zbog toga, zbog takvih situacija poput ove koje sam navela, i zalažemo da kada se radi o krivičnom delu koje ima elemente nasilja, da ipak se izbegne, iako je možda kazna propisana ispod 5 godina zatvora, da se optira pre za eventualni sporazum o priznanju krivičnog dela, kako bi se poboljšala procesna prava oštećenog lica u krivičnom postupku. Mislim da je to jako dobra primjedba, s obzirom da novi ZKP tu nije bio naročito naklonjen, ako smem da primetim, oštećenima i položaju oštećenih, pravnom položaju, pogotovo u fazi istrage, je i predložiti dokaze, pogotovo i izvesti, koje čujemo da se javljaju u praksi nekakva pitanja o blagovremenom obaveštavanju i blagovremenom ulaganju odgovarajućih pravnih sredstava, i to sigurno frustrira, naravno, kada se nalazite u ulozi punomoćnika oštećenog u postupku. Ali hteo bih da prosto da se vratimo još jednom na to pitanje sporazuma. Pomenuli vi sada sporazum o priznanju krivice i naravno kolega Bošković ga je spomenuo, i to je jedan od oblika, jel tako, konkretizacije principa oportuniteta. Pa ja ne znam koliko je to u vašoj praksi učestalo, ne znam koliko možete iz vašeg ugla da sudite o uspehu tog instituta, kako to u praksi deluje, ali šta vi mislite, kako vi vidite, pitam kolegu Boškovića, kako vi vidite na ulogu sporazuma o krivici? Nekad u javnosti se stiče utisak da je to, što se kaže, mala vrata na koja lice koje je okrivljeno može, što se kaže, sa blagom kaznom da izađe, a ponekad ni oštećeni nisu ni obavešteni. U svakom slučaju, sigurno da praksa nije uvek takva. Kako je vaše viđenje na tu temu, znači sporazum o krivici, kako su možda vaše iskustva? Pa, gledajte, Dušane, sad
reci da je sporazum o priznanju krivičnog dela konkretizacija principa oportuniteta krivičnog gonjenja, nije baš najpreciznija izraz. Ovde imamo okrivljenog koji se goni. Goni se, krivični postupak traje, tužilaštvo u različitim fazama istrage ili nakon optuženja okrivljenog može da zaključi taj sporazum i to ne znači da može tužilaštvo da odluči da li bi gonilo ili ne okrivljeno. Već je uspešno sproveden sporazum o priznanju krivičnog dela dovesti do toga da se okrivljeni osudi za krivično delo komu se stane na teret. Ono gde ste zaista u pravu da taj institut procesni ostavlja mogućnost da se okrivljenom izrekne kazna koja je, sad različito se može gledati, možda blaža, a koja je takva zbog ustupka koje tužilaštvo pravi da bi sa druge strane dobilo bržu, efikasniju pravdu, da bi brže došlo do osuđujuće presude i kroz to da bi se opšte ostvario ta opšta svrha krivičnih sankcija na brži i efikasni način. Tako da, tu sam vas malo ispravio, ta sporazum o priznanju krivičnog dela nije potpuno, i on je kontrolisan, nije on potpuno ostavljen tužiocu da, ili zameniku javnog tužioca koji postupa u tom predmetu, da proizvoljno postupa u prilikom pregovaranja o visini kazne koji bi se izrekla okrivljenom u tom postupku. To govorim sa stanovišta visine kazne i drugih sankcija, kao i sa... Stevane, možda pojašnjenje, molim vas. Samo pojašnjenje, rekli ste kontrolisani, možda to treba zbog gledalaca da pojasnimo, naravno da sud ima određenu ulogu u odobravanju sporazuma, ali molim vas, ako možete samo taj deo da objasnite kako to procesno funkcioniše. Pa evo, kontrolisan, da, kao što kažete, od strane suda, ali unutrašnja kontrola u tužilaštvu o tome koji je to prag, dokle će se ići u predlaganju krivične sankcije, odnosno u postizanju sporazuma o priznanju krivičnog dela. Dakle, taj zamjenik tužioca koji se pregovara mora se prethodno upoznati i hijerarhijski iznad sebe u tužilaštvu svog tužioca, a tužilac više tužilaštvo iznad sebe, o tome, o sporazumevanju, odnosno o pregovaranju i platformi ispod koje neće ići u pregovaranju sankcije za to krivično delo. To je unutrašnja kontrola. A sa druge strane, imamo i sudsku kontrolu ovog sporazuma, koja je da ne detaljišamo procesnim delovima te kontrole, najbitnija je ona da sud proverava da li postoji drugi dokazi, ne samo priznanje okrivljenog na osnovu kojih će osuditi okrivljenog za to krivično delo. Jer suprotno bi tužilac, istina materijalna bila dogovor tužioca i okrivljenog sa kojim dođu pred sud, bez ikakvog dokaza. Dakle, te dve vrste kontrole postoje i ispravljaju i upravljaju tužilaštvo u ovom sporazumevanju, odnosno pregovaranju kod ovog procesnog instituta. E sad, uloga oštećenog u tom postupku možda postoji. Sada, Kristina. Mm-hmm. Ja bih se kratko ponovo nadovezala, pošto je Dušan na početku pitao vezano za naš stav, pa načelno, svakako da ovaj sporazum o priznanju krivice jeste mehanizam koji u velikoj meri rasterećuje kako sudove, tako i tužilaštva, ali ipak mislim da, iako uprkos ispunjavanju nekakvih formalnih uslova, da ne sme se automatski pristupati zaključenju sporazuma o priznanju krivice, posebno što su u praksi opet ostalo je nerazjašnjeno mnogo pitanja. Primjera radi, šta ako se radi o delu koje je motivisano mržnjom? Dakle, gde postoji obavezna primjena za cenjenja te okolnosti kao otežavajuće. A recimo da delo spada u krug ovih dela za koje se može zaključiti sporazum o priznanju krivice.
Tako da opet se dešava da na štetu oštećenih dolazi do zaključenja sporazuma o priznanju krivice u cilju rasterećenja sudova i tužoštvo, što sa jedne strane jeste legitimno, ali smatram da opet ne sme da se to radi na štetu građana. Hvala, Kristina. Pre nego što nastavimo, samo bih par napomena za gledanje, se čujemo? Samo bih htio da napomenem da ko nas prati sada na streamu ima mogućnosti da postavi pitanje, znači pitanja, to jest komentari koji se unose u ono polje za komentar na, ispod streama na Facebooku, mi ćemo da vidimo i pokušat ćemo ključna pitanja, ona koja nisu ono što se kaže pojedinačna, znate ono, evo moj slučaj, ne to, nego ona koja naravno zadiru nekakve sistemske probleme i ukazuju na neke okolnosti šireg značaja, pokušat ćemo da damo odgovor. Pored toga, hteo bih samo da skrenem pažnju i na pored stranice Otvorena vrata pravosuđa ovde na Facebooku postoji i tematski portal pod istim nazivom, isto Otvorena vrata pravosuđa. Na tom portalu ima veliki broj vrlo korisnih informacija, članaka, ima jedna cela sekcija blogova vrlo renomiranih pravnih stručnjaka iz različitih oblasti. Ja bih samo pomenuo da tu ima nekoliko i članaka blogova koji su upravo vezani temu o kojoj govorimo. To su blogovi pod naslovima informacije o radu tužilaštva koje su dostupne i kako do njih, koleginica Jelena Kostić, zatim koje tužilaštvo Nenadi prvog osnovnog tužilaštva u Beogradu, zatim tekst Zašto je tužilaštvo bitno, Predraga Blagojevića, novinara Južnih vesti. Ima i jedan tematski vodič upravo na pitanje vodiča, znači za žrtve kroz krivični postupak, vrlo zanimljiva jedan priručnik koji možete da dobijete i možete da skinete sa tog portala Otvorena vrata pravosuđa. Tako da, htio sam samo to da skrenem pažnju. Možda je kolega Bošković komentariše ovaj zadnji izlaganje koleginice Todorović. Pa, pri ovakvim zakonskim rešenjima, sporazum o priznanju krivičnog dela, zaista ostaje tužiocu da manje gledajući interese oštećenog, postupa i pregovara u pravcu zaključenja sporazuma. Ipak i ova zakonska rešenja ipak imaju određene garancije za oštećenog. One se, na primjer, ogledaju tome da tužilac mora razmotriti kao deo sporazuma mogućnost da se imovinsko-pravni zahtev da se odluči o imovinsko-pravnom zahtevu u okviru sporazuma. To je ono što zakon predviđa. S druge strane, svaki tužilac radi po svojoj savesti. Sad, kao što smo imali malo prije priču o odlaganju krivičnog gonjenja, tako i kod sporazuma krivičnog dela, iako u najvećem broju slučajeva može da se primeni sporazum ili odlaganje krivičnog gonjenja, tužilac ipak ne odlučuje se u tom pravcu, jer smatra da bi kroz odgovarajući postupak dobio najadekvatniju kaznu koja bi se na najbolji način svrha krivičnih sankcija ostvarila. To je ipak jednu kad već pričamo o tome, jednu sugestiju bi imao oštećenima, pa i Kristini koja se ovde pojavljuje kao zastupnik oštećenih u tim postupcima, što ona verovatno i zna, da je određeni vid mekog pritiska na tužilaštvo. Ne mekog pritiska, nego uticaja
na tužilaštvo da ne primjeni ove procesne mogućnosti na štetu oštećenih, da se tužilaštvo obraćaju, što oštećeni imaju pravo po zakonitom krivičnom postupku, odmah posle odbacivanja krivične prijave. Eto, da je najjednostavnije rečeno. Da izraze svoje neslaganje sa eventualnim odlaganjem krivičnog gonjenja na prvu loptu i sa zaključenjem sporazuma u kasnim fazama postupka. To je zato što tužilaštvo nema obavezu kod odlaganja krivičnog gonjenja. Naravno, uvek... Zahvaljujem se. Dosta smo pažnje posvetili zaista temi sporazuma. Naravno da je to pitanje koje sigurno pleni pažnju javnosti. Nekad je prosto proizvod nerazumevanja, nekada situacije da zaista pojedini oštećeni nisu bili možda u mogućnosti adekvatno da reaguju, ali u svakom slučaju to je jedan od onih instituta kojima se balansira, tako, između neophodnosti efikasnog postupka, neophodnosti da se racionalno koriste raspoloživi resursi i tužilaštva i suda i drugih organa s jedne strane, a s druge strane naravno da je neophodno da se što je moguće pouzdanije utvrde činjenice, da se utvrde svi razlozi i da se pravilno utvrdi osnovanost krivične odgovornosti u pojedinačnim situacijama. Sad potrebno je naravno naći meru između te dve situacije. Čujemo često i kritiku da su krivični postupci predugački. I to je opet druga strana medalje, da neki traju godinama i da je često rezultat takvog postupka, naravno, zastarelost krivičnog gonjenja u tim situacijama. Tako da to jeste jedan institut koji počinje da si i vjerojatno će još vremenom da se pusti i da nađe bolja rešenja. Pa bih hteo upravo u vezi sa tim da pitam koleginicu Torović, pošto znam da Jukom prati i rekao bih i sistematski i analitički. To Google-a, kakva su tu vaša viđenja, ta neka, rekao bih, vaša istraživačka dimenzija praćenja, jer to je jako bitno posuđa i javnog tužilaštva, i kakav je vaš pogled iz tog Google? Ja nisam dobro čula tvoje pitanje, pošto mi je, ne znam da li je problem u vezi, ali koliko sam čula samo da je pitanje bilo vezano za našu analitičko-istraživačku delatnost. Ako se ne varam. Ali u svakom slučaju, da, budući da primamo jako dosta upita za besplatnom pravnom pomoći kroz ovih 20 i nekoliko godina koliko Jukom postoji, mi smo upravo iz tih obraćanja građana sa zahtevima za pravnu pomoć identifikovali, pokušavali zapravo stalno da identifikujemo šta je to nešto što se pojavljuje kao najčešće sporno u našem pravosuđu, u ovom slučaju u krivičnim postupcima. Tako da se mi bavimo zaista analizom i istraživanjem, pokušavamo da putem različitih debata, okruglih stolova i tribina gde učestvuje čitava stručna javnost, strukovna udruženja i sudija i tužilaca, ali i profesori pravnog fakulteta i tako dalje, da pokušamo da dođemo do zajednički do nekakvih identifikacije problema, do potencijalnih mogućih rešenja. U te svrhe koristimo se i analizom, koristimo mehanizme zahteva za slobodan pristup informacijama od javnog značaja i obično sve te naše upiti, informacije do kojih dođemo, se analiziraju i rezultiraju u
da li vodiču ili priručniku sa preporukama. Većina ovih, odnosno svi naši vodiči i priručnici koje smo do sada izradili dalje su dostupni na našem web sajtu, tako da svako ko je zainteresovan može da downloaduje priručnik koji ga interesuje, a imamo bukvalno o svemu, o položaju oštećenog u krivičnom postupku, o procesuiranju zločina iz mržnje, prava lica u slučaju da su lišena slobode, prava lica u slučaju pretresa i tako dalje. Dakle, predstavljeno je jezikom koji svako od nas, svako od građana može da razume. Tako da ponavljam, sve publikacije koje smo izradili dostupne su na srpskom jeziku na našem web sajtu, a određen broj ovih publikacija dostupan je i na nekom drugom jeziku. Nisam siguran da sam u potpunosti odgovorila na pitanje, jer nisam ove... Ja se zahvaljujem. Mislim da je jako bila dobra i... Pitanje se upravo odnosilo na tu istraživačku dimenziju rada organizacija civilnog sektora, posebno specijalizovanih, kao što je JUKOM, koje prate sistematski rad pravosuđa i daju neku kritičku ocenu. Ja znam da nekada to deluje, kako da kažem, kao teret za kolege u pravosuđu. Nije prijatno kada čuju kritiku i nije naravno prijatno kada pročitaju, jel tako, nekim izveštajima nepovoljne ocene za rad, o radu recimo suda ili tužilaštva, ali mislim da je kolega Bošković na jednom mestu rekao da je prednost organizacija civilnog društva kada se javljaju posredno ili u postupku upravo ta kompetencija i podaci kojima raspolažu, kompetencija u pogledu poznavanja i postupka i zakonodavstva i samim tim lakše komuniciranje, na kraju krajeva krivična prijava koja dolazi, primera radi, iz kompetentne nevladine organizacije, naravno da ima mnogo veći značaj nego nekakva druga od strane laika i u situacijama kada ne postoji naravno dovoljno znanja kako da se ukaže na probleme koji se tu javljaju. Pa bih možda kolegu Boškovića, nije konkretno vezano za njegovu praksu, ali kako je kao tužilac, znači kao pripadnik tužilačke organizacije, kako deluje njemu ta uloga civilnog sektora? Da li on osjeća možda nekada da se tu javlja animozitet ili se možda prevazilazi ta neki taj stereotip od ranije da mora da postoji tenzija između civilnih organizacija i tužilaštva? Ne, apsolutno ne. Saradnja sa nevladnim organizacijama je dobra u radu javnog tužilaštva. Ne samo da je dobra, nego i korisna sa više aspekata u radu, pa i sa tog kritičkog, kada nevladine organizacije istražujući i analizirajući određene pojave u tužilaštvu, dođu do nekih zaključaka koji se iznese u vidu kritike rada. Ko ne može da sagleda sebe i kritički, ne treba ni da radi ovaj posao jednostavno, jer onda nema ni mesta menjanju, ni mesta napredovanju u radu. Možda, da ne bi sad bilo sve idealno, ima jedan samo primer iz skorije prakse, iz skorije grada. Malo, to su vrlo retki slučajevi kada nevladine organizacije traže kroz pristup informacijama od javnog značaja nerazumno veliki broj podataka. To je jedino što je ne smeta, on ometa rad, nemoguće nekad to sve obuhvatiti. Ne samo veliki broj podataka, nego zahteva i analizu, odnosno davanje podatka koje je tužilaštvo nema. A siguran sam da je bilo i u sudu jedan takav slučaj, da se traži bukvalno istraživački rad od zaposlenih u sudu ili tužilaštvu, kako bi se ta informacija široko i analitički postavljena dala nevladine organizacije. Inače, u ostalim slučajima potpuno je to u redu.
ta obrazovna strana ovaj rada nevladinih organizacija jako zanimljiva, sačinjavanje određenih uputstava, odnosno ovaj, kako ste rekli, praktikuma za oštećene, da, tako da, praktikum i vodiči, tako je, i vodiča za oštećene. To je jedna od stvari koja je jako korisna, i tužilaštvo je korisno da oštećeni znaju svoje prava, da ih na vrijeme iskoriste i da prvo shvate da je tužilaštvo javni organ, radi u njihovom interesu, ne, i u njihovom izuzetku, i da oni imaju pravo da znaju šta se radi u predistražnom postupku, kasnije i u krivičnom postupku, da tu nema tajni, osim onom delu gde je tužilaštvo ograničeno interesima postupka i zaštiti podataka drugih ličnosti. U svemu ostalom mi smo otvoreni, i to nas na kraju i zakon o javnom tužilaštvu i pravilnik obavezuje da tako postupa. A ima još jedna stvar, prisustvo oštećenih, prisustvo javnosti šire u krivičnom postupku, na suđenju, je vrlo korisno za tužioca. Kada imate javnost van onih stranaka, onih svedoka, pa i oštećeno koji tu prisutuje, kada imate javnost, to je samo podrška tužiocu. Kada imate prisustvo nepristranih građana koji sede i slušaju i gledaju tužilaštvo, suđenje, krivično suđenje, i vide šta se tu radi i u kom pravcu radi tužilaštvo i kakve su naše postupanje. To je upravo bio i razlog iz kog smo se tokom vanrednog stanja uključivali preko Skype-a da pratimo suđenje, kako bi upravo olakšali, odnosno obezbedili nezavisnost i nepristrasno suđenje. Ja bih se samo nadovezala na priču tužiočevu, da među nama zaista nema animoziteta i da sve ide upravo u popravljanje nekakvog rada, sve naravno u interesu građana, da to zapravo čak i nije jednosmerno, taj rad, naša interakcija. Često se dešava, vrlo često, da učimo više mi od njih nego oni od nas, ali se dešava i da zajedno dolazimo do nekih rješenja kada dođe do uvođenja nekog novog instituta u krivično zakonodavstvo. Primjera radi, kada je uveden zločin iz mržnje u decembru 2012. godine, mi od tada do danas u ovoj intersektorskoj grupi, koju ne znam da li sam pomenula, čiji su članovi kako organizacije civilnog društva, tako i tužilaštava, sudova, policije, tu se i dalje vodi debata o tome kako da se ona evidentiraju, ko da ih evidentira i kako bi mogli, ako pošaljemo zahtev za slobodan pristup informacijama, da imamo tačan broj postupaka koji se vode zbog krivičnog dela počinjenog iz mržnje. To u ovom trenutku nije moguće, ali upravo je tu ta naša saradnja i interakcija gde zapravo razmenjujemo iskustva, razmenjujemo ideje kako da na najbolji način to sprovedemo u delo. Stevan, imali ste vi da se nadovežete nešto, izvolite. Pa da, evidentiranje zločina iz mržnje. Kristina je verovatno mislila na evidentiranje krivičnih postupaka gde postoji... Tako je. Osnovna otežavajuća okolnost. Da, istina, to ne može kroz ovakav način evidentiranja u tužilaštvu, ne može da se vidi taj podatak. Ostaje na svakom zameniku i tužiocu da usmeno, u slučaju da se takav podatak traži, da se usmeno dođe do toga koliko je bilo takav. Tako je. Ja sam to navela samo kao primer saradnje gde zajedno skrivamo u nepoznatom i zapravo zajedno tražimo nešto što bi moglo da bude najbolje rešenje u ovoj situaciji, koja nam je svima nova. Da. Ništa više nema da kažem u vezi toga. To je... Da.
Da li imamo neko ko ima pitanja ili da nastavimo još malo o praksama našim? Ja se zahvaljujem, Stevane. Kristina, možda eventualno još jedno pitanje pre nego što današnji događaj, još jedno pitanje koje je dosta Jel me čuje? Prekida. Male veze, loša. Znači, hteo sam samo da postavim jedno pitanje koje tu pa što izaziva pritvor i razlozi za pritvor. Kako to izgleda iz vaše za početak? Pokušat ću ponovo. Znači, za pitanje za Kristinu, pritvor, razlozi za pritvor i kako to izgleda iz vašeg ugla? E pa, pritvor je jedna od tema koje bi trebalo malo više vremena, za koju bi trebalo zapravo malo više vremena da govorimo. Možda i tema za koju bi građani bili najzainteresovaniji. Ali ovo što je jedna od segmenata našeg rada jeste zapravo i obaveštavanje o problemima koje uočimo. I dešavalo nam se zaista u praksi da se taj pritvor određuje vrlo arbitrarno, bez dovoljno argumenata i obrazloženja. Primjera radi pre par godina, godinu dve, se pojavila vest da je u Beogradu voda zagađena, da je nešto prosuto u vodu. Pa je tom prilikom bilo pritvoreno više građana ili građanki koji su tu istu vest podelili samo nakon što je celog dana kružila društvenim mrežama, podelili su na svojim Facebook profilima, imali smo situacije da i njima bude određen pritvor. Ono što je bilo sporno jeste što su se razlozi za određivanje pritvora nisu bili u samom startu u rešenju kojim je pritvor određen, nisu bili dovoljno čvrsti za ovakvu odluku, budući da prema stavu Evropskog suda pritvor u svakom slučaju kada je to moguće mora da bude sveden na najmanju moguću meru ili da se zameni nekom blažom merom koja će obezbediti prisustvo okrivljenog. Dodatno je problematično to što se iz rešenja u rešenje kojima se pritvor produžava ovi razlozi bukvalno ponavljaju i ne ulazi se, mi bar iz našeg iskustva imamo situaciju da se čak ni ne razmatraju argumenti koje mi navodimo u žalbama protiv rešenja kojima se bilo pritvor određuje ili produžava. Upravo je ovaj stav zauzeo i Evropski sud za ljudska prava ponovo u odnosu na Srbiju i ukazao da se kod nas pritvori zaista u veoma velikom broju slučajeva određuju vrlo proizvoljno, nedovoljno argumentovano i ukazao da je to jedan problem sa kojim Srbija mora da se nekako izbori, budući da sve se to na kraju svede na teret građana, bilo pred organima pred domaćim sudovima ili eventualno u postupku pred Evropskim sudom za ljudska prava. Jer se i dosuđuju ogromne naknade štete licima koje su u pritvoru bila neosnovana. Dakle, smatram samo da je jako bitno i na to ukazujemo, dakle, ono što je aktivnost JUKOM-a nije se svela u ovom konkretnom slučaju samo na zastupanje, mi smo se u tom slučaju obratili i našem Ustavnom sudu, ali smo izašli zajedno sa jednim saopštenjem, ukazujući upravo da je ovaj stav Evropskog suda za ljudska prava, dakle da ne može da se pritvor određivati bez dovoljno jasno obrazloženih čvrstih razloga. Znam da je ovo nije pitanje lako i sigurno nije dobro kraju razgovora s njim da završavamo. Nadam se da će biti prilike u nekom od narednih prilika otvorenih vrata pravosuđa možda detaljnije da otvorimo temu pritvora i možda nekada i zloupotrebe tog procesnog instituta, je li tako? Kako je vaše viđenje na... prosto samo kratko na ovo što je i koleginica Todorović rekla ili uopšte iz vašeg ugla, znači to jeste naravno neuralgično pitanje, ali kako to izgleda iz ugla tužilaštva? Pa, pitanje, kao što ste rekli, Dušane, nije lako, a nije ni baš za tužioce.
pritvor jeste izuzetna mera, izuzetna koja se predlaže i koristi tek kada nemamo na raspolaganju druge mere obezbeđenja okrivljenog u krivičnom postupku ili obezbeđenja drugih ciljeva pritvora. I sa te strane tužioci obično u toj odluci da predlože određivanje pritvora razmišljaju na način da ipak sud odlučuje o tome da li ima uslova za pritvor i možda se onda slobodnije ponašaju. Sad ne mogu, to su neki moji lični utisci, to nema veze lični utisci iz prakse. E sad, šta bi, ukoliko smatrate a naravno imajući u vidu da Evropski sud za ljudska prava ima brojne odluke kojima nas upućuje na način kao što je Kristina rekla, celokupna stručna javnost, pravo sam da treba da prati to jednostavno. I da onda malo kroz razmišljanje i rezone tog Evropskog suda za ljudska prava, koji kroz svoje odluke na kraju kreira naše postupanje, vide da je ta mera, kao što sam na početku rekao, izuzetna. Ništa više. Se zahvaljujem. Mislim da smo za danas od nekoliko vrlo zanimljivih pitanja otvorili. Nadam se da smo donekle približili pre svega ulogu javnog tužilaštva i povezali tu ulogu sa onim što rade civilne organizacije civilnog društva. To je bila neka, da kažemo, osnovna tema. Danas, nažalost, iz tehničkih razloga, da ponovim, nismo imali uključenje najavljenog učesnika sudije Petra Bjelogrlića iz Osnovnog suda u Ivanjici, tako da, nažalost, nismo imali onu stranu koju zastupaju, odnosno da nismo imali pogled iz ugla sudije. Sigurno će to prilike u nekom od narednih događaja koji se organizuju u okviru serije susreta Otvorena vrata pravosuđa, iako je ovo, čini mi se, najposećeniji, ako smijem da primetim, skup prema podacima o praćenju ovoga streama. Čini mi se da smo do sada najuspeliji sastanak Otvorenih vrata pravosuđa, ali bez obzira na to, nadam se da ćemo sledeći put moći da organizujemo na sledeću neku temu u samom prostoru suda, kao što je to bila i tadašnja praksa. Ja se zahvaljujem Stevanu Boškoviću, zameniku osnovnog javnog tužioca u Požegi, koleginici Kristini Todorović, advokatu i predstavniku Jukoma, ja sam Dušan Protić iz Centra za evropske politike. Zahvaljujem se na pažnji i do sledećeg susreta na Otvorenim vratima. Doviđenja i prijatno. Doviđenja. Prijatno.